Pošto u IT sektoru na području centralne Srbije rade uglavnom manje firme, neophodno je da budu udružene kako bi mogli da pristupe većim tržištima i poslovima u oblasti informacionih tehnologija. Klaster okuplja 21 članicu, a to su firme koje se bave uslugama u oblasti informacionih tehnologija, kao i konsaltingom i neformalnim obrazovanjem u IT sektoru. Za IT firme je ključno da se udruže iz prostog razloga što imamo dosta nam je usitnjena, da kažem, firme su nam relativno male, od mikrobiznisa pa do teško da imamo, pričam za centralnu Srbiju, da imamo firmu koja je srednje veličine i već veliko preduzeće nemamo. I poenta je da se one udruže kako bi s jedne strane dobijali veće poslove, jer jednostavno moći će da izađu neka ozbiljnija tržišta, da rade neke ozbiljnije stvari, proizvode i usluge s jednostavnom kooperacijom. Mi imamo iskustva da kada se pojavi neka šansa, neka ideja, neki veliki posao, jednostavno ako ne može jedna firma sa svojim kapacitetima to da iznese, udruže se. IT firmama su potrebni kvalitetni kadrovi, pre svega programeri koji su hronično deficitarni na tržištu. Zbog toga je klaster organizovao Akademiju za obuku mladih programera, kao i usavršavanje zaposlenih u IT firmama. Uskoro počinje novi program obuka, najavljuju u klasteru centralne Srbije. Klaster Akademija, koja za cilj ima da kroz jedan neformalni sistem obrazovanja jednostavno kroz relativno kraći period od 6 do 8 meseci produkuje kadrove koji su na juniorskoj poziciji, znači programeri na juniorskoj poziciji, dovoljni za naše firme. Znači, s jedne strane obuka samih kadrova u okviru firme, s druge strane dajemo tim našim firmama nove kadrove za kojima oni vape i s treće strane uključujemo ih, povezujemo ih sa firmama u inostranstvu. IKT klaster će u narednom periodu nastaviti da radi na unapređenju razvoja svojih članica, povezivanju na većim projektima i sa partnerima u inostranstvu. Cilj je da se članice klastera prepoznaju kao ozbiljan partner na širem tržištu za pružanje usluga po najvišim standardima poslovanja u IT sektoru.